Epidemiolog dr. Branislav Tiodorović rekao je na konferenciji za novinare u Beogradu da su ponovo otvoreni parkovi šetališta, ali da oni koji se u njima nalaze moraju biti na odgovarajućem rastojanju i pridržavati se svih preventivnih mera. Krizni štab je utvrdio da je neophodno potpuno poštovati preporuke prilikom treninga na otvorenom, dok će za sportove u zatvorenom odluka biti doneta naknadno. Postepeno ublažavanje mera zaštite stanovništva od COVID-19 počinje 4. maja. Od 4. maja omogućava se da se obezbedi gradski saobraćaj, gradski prevoz, i to u Novom Sadu i Kragujevcu, a od 8. maja u Beogradu i Nišu. S tim da se u autobusima gradskog saobraćaja ne uključuje klimatizacija. Takođe, od istog datuma, od 4. maja, omogućava se da uz korišćenje svih mera železnički i drumski saobraćaj, međugradski, mogu da se odvijaju. Ali, dakle, ponavljam, striktno poštovanje mera zaštite. Iz toga dana mogu se otvoriti i raditi restorani i kafići. S tim što je na otvorenom u Baštama, to sasvim moguće, uz poštovanje socijalne distance, uz korišćenje zaštitnih sredstava, a kada se radi o zatvorenim prostorima, to mora biti tako urađeno da omogućava poštovanje svih ovih preporuka koje su već vama svima poznate. Tržni centri počinju sa radom 8. maja uz strogo poštovanje mera, broja ljudi koji borave u njima, distance korišćenja zaštitnih sredstava. Na konferenciji je saopšteno da od 11. maja možemo očekivati početak rada vrtića. Iz velike potrebe da omogućimo da privreda stvarno krene i počne da radi svoj posao pre svega, ali iz drugih potreba koje postoje i uz dobru pripremu počeće da rade vrtići i produžni boravak ili dodatni boravak u školama. Ovo je iz razloga da bi omogućili onim parovima koji imaju decu, koju nemaju gde ostaviti, koju nema ko da drugi čuva, a moraju se, dakle, ipak odlučiti. Bilo bi dobro da poslodavci shvate potrebe tih naših radnika i radnica, da im izađu u susret makar u organizaciji posla tako da može neko od njih da ostane sa detetom, ali ako je to nemoguće, onda moramo stvoriti uslove, ne moraju svi vrtići da rade, ne moraju sva deca da dođu. Već je sad procena da otprilike možda ćemo trećinu koristiti od tih potreba, a pošto se zakon vrlo jasno izjašnjava da dete do 12 godina ne sme da ostane samo, onda zato pomenuli i ovu mogućnost da rade produžni boravci u školama, odnosno da se obezbedi, da i oni omoguće da jednom broju dece omogućimo boravak u njima. Ministarstvo zdravlja, Institut za javno zdravlje Srbije i Republička komisija za zarazne bolesti pripremit će instrukcije koje će omogućiti kako da funkcionišemo kao društvo, usmanjenje rizika i zaustavljanje zaražavanja od virusa korona, rekao je Tiodorović.